Tokom leta završeno je krpljenje udarnih rupa i kompletno asfaltiranje prioritetnih ulica u opštini Žagubica. Ti poslovi su završeni u predviđenom roku, kaže Vladan Mošić, direktor Direkcije za izgradnju i razvoj, a u planu lokalne samouprave i Direkcije za izgradnju opštine Žagubica do kraja ove građevinske sezone jeste da predstojeće lepo vreme maksimalno iskoristi za poboljšanje putne infrastrukture u opštini. U skladu sa tim planovima i finansijskim mogućnostima i uz pomoć participacije građana, asfaltom je presvučeno 100 metara ulice u Ribaru na mestu zvanom Preslaža, dok je ostatak ulice u dužini od 300 metara nasipano i izvaljano. U ogranku Vreske ulice u Suvom dolu asfaltirano je 150 metara, a meštani kažu da su konačno dobili ono što su godinama čekali, a to su humani uslovi življenja. Paralelno sa tim, ekipe radi i u drugim naseljima na krpljenju udarnih rupa na teritoriji opštine Žagubica.